Danas uspešni košarkaši i učenici osnovne škole Vuk Karadžić otputovali u Brazil na školarijadu. Prve utakmice igraće 21. i 22. dok su finalne planirane za 24. i 25. avgust. Osvajanjem prvog mesta u Republici u basketu 3-3 učenici su obezbedili učešće na školarijadi u Riju. Učešće na ovom svetskom prvenstvu uzelo je 2200 učesnika, a grad na Moravi predstavljaće Luka Ajdačić, Andrija Šušić, Mihajlo Milovanović i Mihajlo Radivojević. Nismo očekivali da ćemo dospjeti ovako daleko, ne dobija se svaki dan prilika da se ide na drugi kontinent, pogotovo ovako poznatu državu kao što je Brazil. Nadamo se najbolje da ćemo uspjeti da pobedimo vršnjake iz drugih država i vidjet ćemo kako Bog da. Naporno smo trenirali svaki dan ovdje u našoj školi Vuk Karadžić, u našoj sali. Idemo u Brazil s ambicijama da ćemo osvojiti i to je to. Luka, da li je prisutna i trema s obzirom da je takmičenje na svjetskom nivou? Pa ne, samo malo zbog puta, ali što se tiče takmičenja ne. Nagradno putovanje osigurano je pobjedom na finalnom turniru, a pre toga pokazali su zavidne rezultate na opštinskom, okružnom i međuokružnom nivou. Momci su relativno lagano osvojili ovo republičko takmičenje. Bili su dominantni, a sad iskreno šta nas očekuje na svjetskom nivou, ja nisam siguran, sigurno će tu biti kvalitetnih ekipa, ali i verujem u ove momke i siguran sam da i oni veruju da mogu da ostvare zapažen rezultat, da ne bude samo učešće. Smatrate Srđane da je njihov možda zaštitni znak timski rad jer se oni dugo poznaju, dugo i vi radite sa njima? Pa sigurno. Složni su, većina trenira zajedno. Jako je lepo kad grad na Moravi, grad sporta, grad košarke gostuje u Brazilu, u Rio de Janeiro, u gradu fudbala. I zaista mi smo presrećni što su naši momci se plasirali na jedno značajno takmičenje. Velika zahvalnost gospodinu Srđanu Joviću i njihovom profesoru Saveza za školski sport, naravno gospodinu Željku Tanaskoviću, predsjedniku Saveza za školski sport Republike Srbije. Mislim da će ovo biti prilika da se deca lepo provedu, da se dobro takmiče, da upoznaju svoje drugare, da steknu neka nova iskustva. Grad Čačak kao i prethodnih godina i ove godine je podržao čitav ovaj projekat i mislim da će to zaista biti jedan benefit pre svega za njih, a naravno za sve nas, bez obzira šta tamo urade i kakav bude rezultat, ali siguran sam da će oni uživati, a nama je to najveće zadovoljstvo. Žrebanje je planirano za nedelju kada će se tačno znati protiv koga će igrati ekipa iz osnovne škole Vuk Karadžić. Predstavnici ovog tima činili su i okosnicu ekipe koja je pokazala dobru igru u takmičenju 5-5 i time potvrdili da je Čačak grad košarke.